25. septembar ostaće upamćen u Kliničkom centru Crne Gore. Prva transplantacija bubrega uspješno je obavljena, što je veliki korak naprijed. Tim povodom gost dnevnika je ministar zdravlja Miodrag Radonović. Dobroveče. Dobroveče. Možete li mi ovako iz prve ruke reći kako se osjećaju pacijenti i njegova majka koja mu je donirala organ? Majka kao donor organa, kao i 25-godišnji njen sin, osjećaju se dobro, stabilni su vitalnih funkcija, nalaze se u jedinici intenzivnog liječenja. Ono što je važno, bubreg je profunkcionisao već na operacionom stolu i prvi rani postoperativni tok protiče u zadovoljujućem. Posle ovih dobrih vijesti predlažem da pogledamo i kako je protekla operacija, kao i šta kažu pacijenti koji će sutra na drugoj operaciji dobiti šansu za bolji život. Zrelost zdravstvenog sistema jedne države mjeri se pored ostalog i programom transplantacije. Ljekari iz Hrvatske sa kolegama iz kliničkog centra u tročasovnom zahvatu uspješno su od majke presadili bubreg 24-godišnjem Aleksandru iz Nikšića. Operacija kao takva je uspješna. Sad naravno postoperativni tok, nadamo se da će biti u redu, da neće biti komplikacija. Ali ovo je za sad ispalo onako kako smo planirali i željeli. Pacijent i njegova majka iz operacione sale premješteni su u jedinicu intenzivnog liječenja gdje će narednih dana biti pod budnom pažnjom ljekarskog tima iz Zagreba i Podgorice. Aleksandar kao primatelj zahtjeva stalnu nefrološku skrb dok god je živ. On kroz svoj životni vijek može promijeniti više metoda nadomještanja bubrežne funkcije. Kao što vidite, on je krenuo sa hemodijalizom, sada je transplantiran. Mi se nadamo da će biti dug vijek tog njegovog transplantiranog bubrega. Zahvat kakav je rađen danas, sutra čeka 23-godišnju Jasminu i njenu majku Sabahetu iz Rožaja, koja kaže da majčinski, bez straha, daruje dio sebe. Dijaliza je jako teška bolest. Kad sam to sve vidjela, da bi rado pomogla i bilo kome, a ne svom djetetu. Kad idemo, sve naše društvo ide po kafića, a mi tim danim idemo na dijalizu, pohađamo 4,5 sata, nije lako. Ministri zdravlja Hrvatske i Crne Gore prije 5 mjeseci potpisali su sporazum o saradnji, na čije su rezultate već danas jako ponosni. Transplantacija predstavlja krunu hirurškog umijeća. Mame su danas Aleksandru, sutra Jasmini, darovale organ, što je u principu definitivno najveći čin humanosti, najveći čin ljudskosti i jedini zoran primjer altruizma. Mislim da pružena ruka prijateljstva koju imamo od kolega iz kliničkog bolničkog centra Rebro je ruka trajnosti, nije trenutka i mislim da kroz zajednički timski rad u narednom periodu će se pokazati vrijeme kada će naš tim transplantacioni moći da kažem sam uradi tu operaciju. Od 212 pacijenata koliko ih je trenutno na dijalizi, 34 život mogu da nastave samo sa doniranim bubregom. Evo vidjeli smo kako je protekla operacija. Gospodine Radonoviću, čuli smo dakle da je hrvatski tim zajedno sa crnogorskim stručnjacima obavio operaciju. Zbog čega baš Hrvati? Pa na naše zadovoljstvo sa ponosom možemo reći da smo izabrali prave mentore. Hrvati su danas prvi u svijetu po broju donora na milion stanovnika i istovremeno po broju transplantiranih, odnosno transplantacija koje urade prije svega bubrega i jetre. Dakle, jedan ambiciozan plan, počet negdje prije 10 godina. Hrvatska ušla u eurotransplant prije 3 godine i danas je prva u Europi i u svijetu. I zato je zadovoljstvo da upravo oni budu mentori, da jednim timskim radom zajedno sa našim transplantacijskim timom uradi ovu prvu operaciju. Dakle, zadovoljstvo je biti sa njima i oni su edukovali naš tim ljekara, medicinskih sestara, instrumentarki, transfuziologa, anestezijolozi, nefrolozi, urolozi. Svi su bili u Zagrebu, KBC-u i bili na edukaciji, tako da čini mi se da jednim zajedničkim radom došli smo do ovog rezultata. Bio je to veliki posao za sve, zato se postavlja pitanje kada će naši doktori moći sami da obavljaju operacije, odnosno transplantacije? Prvo, dinamika rada transplantacija ne zavisi samo od želje ili htjenja, znači tu je jako kompleksan proces i same dijagnostičke procedure, zatim odabir parova, podudarnost i sve ono što je trebalo da se uradi, da bi se uradile današnje i jutrašnje transplantacije, govori da ne možemo tačno reći kada će moći da se nastave.
kroz rad stiče se iskustvo, vjerujemo da za 6 do 8 nedelja ova dva para nova koja čekaju, jer nakon dijagnostičkih procedura u 2012. godini od 34 pacijenta koji čekaju, 9 smo, da kažem, dijagnosticirali, radili analize. Koliko često će se raditi operacije u kliničkom? Pa, zavisno od parova koje ćemo obezbijediti, jer treba obezbijediti donora od srodnika i istovremeno, znači, da postoji podudarnost. Vjerujemo da ćemo ova dva raditi za nekih 6 do 8 nedelja koje su već, da kažem, pripremeni, a sljedeća dinamika će ići shodno dijagnostici i ovom što. Potrebe su kod nas na 212 dijaliziranih, nekih 34 pacijenta, i sa tom dinamikom, kažem, vjerojatno da će se to raditi na 2-3 mjeseca, zavisno, znači, od ovih dijagnostičkih procedura. Kada će naš transplantacijski tim biti u stanju sam to da uradi, vjerujem da uz stručnu podršku tima koji je danas prisutan i ovo u periodu koji je pred nama, očekujemo da, što bih rekao, kad sazari, kao i sve, 3,5 godine pripremamo ovaj projekat, mislim, kad sazrije sve okolnosti, kada bezbjednost pacijenta neće biti u pitanju, kad postignemo sigurnost, tada ćemo to i uraditi, ali ne treba bježati od pomoći onih koji su prvi u svijetu. Pomenuli ste da 34 u Crnoj Gori čeka na transplantaciju. Prije dnevnika razgovarali smo, pomenuli ste zaista frapantan podatak koliko ljudi u svijetu čeka na transplantaciju organa. Tako. I nažalost koliko veliki broj ljudi umire čekajući. Tako je, 65.000 ljudi u Evropskoj uniji čeka na transplantaciju nekog organa. Prije 2 godine 4.376 ljudi je umrlo čekajući jedan od organa, jetru, pluća, srce, bubrege. 1920 ljudi čekajući bubreg, 1300 čekajući jetru, 620 čekajući srce i 429 pluća. 18 ljudi dnevno umire čekajući organ za transplantaciju, a svakih 11 minuta u svijetu ljekari dodaju još po jedno ime na liste čekanja. Zato ovaj projekat ima dodatnu težinu u Crnoj Gori. Da probudi svijest kod građana da i oni trebaju da budu donori. Upravo da, kada krenemo sa kadaveričnim transplantacijama, da ono što su istraživanja pokazala, da kod nas postoji altruizam i humanost, i vjerujem da će to zaživjeti i da možemo postati dio i tih evropskih asocijacija sa ciljem da budemo donori, jer daruj produži život. Eto, naši doktori su učili od hrvatskih, nadam se da će naši građani nešto naučiti od hrvatskih građana koji ste, kao što ste rekli, prvi u Evropi po broju doniranih organa. Ministre Radonoviću, hvala vam na gostovanju u Dnevniku. Hvala. Nadamo se da će sutra biti dobre vijesti iz kliničkog centra. Ja vjerujem, hvala i vama. Proći.